بوجه الله مسعانا على التقوى ومنشانا، فنعمل في سبيل الله مما الله أعطانا. كاجي الله سبحانه وتعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. Ko bude, kaže, se razišao ili suprotno postupio naredbama i praksi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Nakon što mi je došla uputa, nakon što mi je došlo pojašnjenje i slijedi put na kom se ne nalaze vjernici, mu'mini, ashabi, najbolje generacije. Nuvellihi ma tawalla. Mi ćemo, kaže, olakšati ono na čem se on nalazi. Suprostavljaš se sunetu Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, suprotno postupaš njegove praksi, a? I nećeš da prihvatiš dokaz nakon što ti se donese. I slijediš put, pravac, menheđ, medheb, na kojem nisu bili ashabi. Nuvellihi ma tawalla, olakšat ćemo put, čega? Uspjeha i propasti, propasti. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. Kad su oni krenuli niz brdo, Allah im je još njihova srca učinio da budu niz brdo. Olakšati, hoćeš stramputi, samo ti Allah olakšaj. وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. I bati ćemo ga, kaže Allah, da ćemo džehennem. A ružno je to boravište. Koga? Onoga ko se suprostavi sunnetu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, postupa suprotno. Nakon što mu dođe dokaz, nakon što si pružio dokaze, on to odbija. I onda slijedi put na kome nisu bili ashabi. Ovo je nama dokaz čega? Da je ovdje, između ostalog, spomen drugi temelj šarijata, a to je šta? Sunnet. Ako budeš suprotno postupao, džehennem. I dolazi nam treći element, to je džma, وَتَّبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ. I slijedi put na kom nisu bili vjernici. Ko? Iđma ashaba. Šta mu dolazi? Dolazi mu zabluda. Van uslihi džahennem. I dolazi mu džahennemska vatra. Vesa'et mesira. I ružno je to. Vesa'et mesira. I ružno je to boravište. I ružno je to mjesto. Kaže Ibn Hajar al-Asqalani u Fethu al-Bari. U trećem tomu, koliko se ne varam, treći tom. Yes. Kaže između ostaloga, rekao je Ibn Huzejme, otvorite sada, ne govorimo, rekao je, kaže Ibn Huzejme. Ko je Ibn Huzejme? Spomnjali smo ga u prošlom našem dersu, pretušlo. Autor Kitabu Tauhida, sjećate se. Ha? I autor činog sahiha svoga. Ajna. Kaže Ibn Huzejme, ويحرم على العالم أن يخالف سنة بعد علمه بها. Izabranio je, kaže, učenjaku da postupa suprotno sunnetu nakon što ga spozna. Haram je učenom insanu da kad spozna sunnet da postupi suprotno tome. Koliko danas ljudi koji su završili studije i koji imaju znanje ko biva, spoznali su sunnet, ali postupaju suprotno tome. Čitav medheb u ovoj zemlji, u određenim meselama, suprotno postupa, suprotno sunnetu. Čitav medheb. Ibn Abi Šejbe u svojom Musannefu je posebno poglavlje napisao na ovu tematiku. I sabrao 125 hadita gdje medheb postupa suprotno tome. Ovako ću da kažem, da ne idem u detalje. I zatim, navodim još jedan citat, kojeg navodi Imam Buhari u Tarihu al-Kabir, u četvrtom tomu, koliko se devam četvrti, ne, sedmom tomu. U biografiji Al-Qasim ibn Muhammeda, Al-Qasim ibn Muhammed jeste unuk Ebu Bekra. Al-Qasim ibn Muhammed jeste unuk Ebu Bekra. Čuveni pravnik od sedmorice pravnika Medine.
Za njega Abdullah ibn Abi Dhikwan. Rekao, Abdullah ibn Dhikwan je čuveni braćo, on je nabilježi imam Buhari u svome sahihu, imam Muslim u svome sahihu, imam Ebu Dawud u sunanu, Tirmidhi u sunanu, Nesai u sunanu, Ibn Mađu u sunanu. Potpuno povjerili i precizni prenosilac. Kaže, rekao je. Rekao je, kaže, Qasim. Ostvar ovako. Kaže, ma rajitu ehaden, e'aleme, bi sunneti min al Qasim. Kaže, nisam vidio nikoga učenijeg u sunnetu od Qasima. Vama kane ređulu, ja'udu ređulen, hatta ja'rife sunne. Zatim kaže, i kaže, nismo smatrali muškarca da bude muškarac. Dokle god ne bude hatta ja'rife sunne. Dokle god ne bude znao šta? Sunne. To su bili ljudi. To su bili učenjaci. To su bili muškarci. Mi nismo smatrali muškarce, čaješe, ne onoga koji nije znao šta je sunne. Nije znao praksu poslanika sa osadom, mi ga nismo smatrali muškarce. Danas da dođu u ovo gdje mi živimo, rekli, vi ste svi žene. Vi ste žene. Nemo znaš ništa. Jer su oni ubrajali u muškarce samo one koji su poznavali praksu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne lažne hadite. Ne izmišljene priče. Otišao sam, braćo moja draga, jednom od čelnika institucije, pa kažem, zbog čega? Zbog čega oni koji su ispod tebe, a? Spominju hikaje sa mimbira. Pa kaže, ja spominjem. Ja subhanallah ilavim. Zar ako nema Allahu ajeta i hadisa na tu tematiku da se spominju hikaje sa mimbira? Ljudi ne razumiju, ne uči ga da razumije šta je Allahova knjiga, govor Allahu i govor poslaniku, vrati se kući pa reci. A ne hikaje, ljudi se ismijavaju sa hikajima. Hikaje spominju sa mimbira. Braćo, ovo, ja ne znam šta se događa, Allah mi je svjedok. Ili, znači, nisu ova prva generacija, nisu smatrali ljude muškarcima dok god ne bi sad poznavali praksu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.